Glave zlata, a? Bravo, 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 bravo. Bravo, Mari, bravo, bravo, Marza. Daj, Marza, bravo. Bravo, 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 bravo. Bravo, Minja, bravo. Bravo, Minja, bravo, bravo. Bravo. Bravo, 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 bravo. Njihovo reagovanje. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo. Daj, Marza, bravo, bravo. Bravo, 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 to je dobro, evo bravo, bravo, i to bi teralo zeca sad, znaš, bravo, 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 lijepi moji mali, bravo, lijepi moji mali, bravo, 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 odmah, dobro, dobro. Bravo, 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 bravo. Tako, nek njoj bude interesantno. Daj, uzimaj ovu drugu, ajde, ništa više, nema preforsiranja. Dođi. Odlično. Ovo čekaj, uhvatimo ovo. Čekaj, ovo vredi